U nastavku priča o sječi kadrova u Tuzlanskom kantonu. Usvajanjem amandmana na izmjene zakona o obrazovanju u Tuzlanskom kantonu smijenjen je 121 direktor osnovnih i srednjih škola. Oni koji imaju ugovore o radu na pozicijama nastavnika i profesora će se vratiti na svoja radna mjesta. Ostali će na biro za zapošljavanje. Priča Vahidina Mujagića. Almir Dorić, direktor osnovne škole Pazar, jedan je od smijenjenih kadrova. Imenovan je na mjesto direktora u aprilu prošle godine i ima još 3 godine mandata. Smjenu smatra neopravdanim i čisto političkim potezom vlasti u Tuzlanskom kantonu. Čovjek se nekako osjeća i ne znam ni ja, tužno na način, a da ispadne kao da mi direktori koji smo trenutno obnašamo te mandate ne valjamo ili nešto radimo protiv zakona u tim školama. Amandmane na izmjenu zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju podnijeli su Smajo Mandžić, nezavisni zastupnik u Skupštini Tuzlanskog kantona i zastupnik PDA Mirsad Bečić. Cilj je, kažu iz PDA, čišćenje škola od politički postavljenih direktora od strane stranaka koje su bile na vlasti. Amandmani nikome ne skidaju glavu, nego donošenjem amandmana prestaje mandat direktorima, s tim da direktori nemaju pravo na tužbu, nego će biti izbor novih direktora i ono što se priča ili diskutuje da će određeni broj ljudi ili 90 osoba ostati bez posla, to nije tačno. Opozicija smatra da će ovim postupkom bez posla ostati oko 100 osoba, 18 direktora te oko 80 nastavnika koji će izgubiti posao jer se na njihova mjesta vraćaju smijenjeni direktori koji su imali ugovore u određenim školama. Smatram da ovo prije svega nije ni moralno ni ljudski, a nije ni u skladu sa zakonom. Ako ćemo govoriti o zakonskim rješenjima, jer u sljedeće vjerovatno tužbe direktora koji su bili u tim školama i naravno da će sve to na kraju platiti građani, odnosno iće na štetu Tuzlanskog kantona. Pokušali su da idu kroz redovnu proceduru i uvidjeli su da ti ljudi nemaju suštinskih grešaka koji bi mogli biti povod za smjenu direktora. Onda se primjenjuje jedna ovako drastična mjera koja je protuustavna i to ćemo dokazati. A da će biti tužbi i traženja pravde putem suda potvrdio nam je i smijenjeni direktor osnovne škole Pazar. Nakon isteka mandata idem na biro, čekam konkurse u avgustu, ponovo da se pridružim svojim kolegama u prosvjeti. A do tog perioda pokrenut ću tužbu pa vidjet ćemo u kojem će to smjeru da ide. A u kojem smjeru će ići pokazuju mnogi primjeri iz Tuzlanskog kantona gdje je sud presudio u korist smijenjenih direktora. Tužbe po ovim osnovama Tuzlanski kanton redovno godišnje koštaju milijone maraka.